Članovi gradskog veća usvojili predlog rebalansa budžeta koji će se umanjenjem iznositi oko 5,2 milijarde dinara. Značajne uštede su ostvarene u smanjenju plata zaposlenih i subvencija javnim preduzećima. U Subotici je otvoren prvi dvojezični kontakt centar u kome će 30 zaposlenih opsluživati korisnike mobilne telefonije na tržištima Srbije i Mađarske. Otvaranjem ovog call centra započeta nova strategija razvoja korisničkih centara u Evropi. Sinoć je otvoren četvrti po redu festival jazz muzike Jazzik. Publika uživala u nastupima polaznika jazz odseka Subotičke muzičke škole i Ronija Valasa. Uručene diplome i medalje učesnicima biciklističke trke osnovnih škola koja je održana u okviru manifestacije Dan bez automobila. U akciji učestvovalo preko 200 dece. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Članovi gradskog veća usvojili su predlog rebalansa budžeta za 2013. godinu, koji će sa umanjenjem iznositi oko 5,2 milijarde dinara. Značajne uštede su ostvarene u smanjenju plata zaposlenih i subvencija javnim preduzećima. Članovi veća su usvojili predlog odluke o stipendiranju studenata. Odluka o držanju domaćih životinja je trebalo da se izmeni i uskladi s pravilnikom o držanju opasnih pasa i zakonom o zaštiti od požara. Set poreskih zakona predviđa smanjenje za 2% na zarade zaposlenih i zbog toga je umanjen prihod grada za oko 300 miliona dinara. U skladu sa tim umanjeni su i rashodi za 446 miliona dinara i nakon usvajanja rebalansa budžet grada će da iznosi 5,2 milijarde dinara. Uštede su ostvarene i u tome što su odloženi kapitalni projekti poput zelene fontane i natkrivanja stadiona malih sportova. Uštedu smo ostvarili i smanjenjem subvencija javnim preduzećima, ali i daljoj racionalizaciji zapošljavanja. U svakom slučaju verujemo da ćemo ovakvim pristupom, u skladu naravno sa onim parametrima koje budemo dobili iz izradu sledećeg budžeta, moći također kao i ove godine da uđemo u izradu jednog racionalnog budžeta kojim ćemo ove investicije koje ove godine nismo realizovali započeti. Suština zaključka Komisije za izgradnju Narodnog pozorišta je da su maksimalno smanjeni troškovi izgradnje objekta. Umjesto tri dosadašnje sale, bit će dve. Definisano je i da objekat bude izveden u gabaritima kako se sada vidi na gradilištu. Troškovi izgradnje su smanjeni za 33% i radovi neće koštati više od 10 miliona evra. Kroz javnu raspravu će se definisati i komercijalni sadržaji koji moraju da imaju neku kulturnu namenu. Ono što smo mi sada propisali projektantu kroz ove zaključke jeste da ti sadržaji moraju da čine minimum 1/3 od prostora koji je predviđen za budući prostor pozorišta. Zadatak projektanta je da to na kvalitetan način uklopi u prostor i da to bude komplementarno sa rešenjem samog pozorišta. Usvojen je i predlog odluke o radnom vremenu ugostiteljskih, zanatskih i trgovinskih objekata. U predlogu odluke je predviđeno da objekti brze hrane mogu da produže radno vreme, a produženo je i radno vreme letnjih bašti. Ono što je pooštreno u ovoj odluci je mogućnost dobijanja odluke rada noćnih klubova posle 2 sata, znači to moraju biti zatvoreni objekti, legalizovani objekti i oni mogu dobiti odobrenje sekretarijata da rade do 4 sata. Svi predlozi odluka koje su usvojili članovi veća upućeni su Skupštini grada na usvajanje. Sednica lokalnog parlamenta treba da se održi tokom naredne nedelje. Policija u Subotici podnela je krivičnu prijavu Osnovnom javnom tužilaštvu protiv 3 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela izazivanje opšte opasnosti i krađe. Na ovaj način Železnicama Srbije pričinjena je veća materijalna šteta. Postoje osnovi sumnje da su DC 86. i JJ 95. godište, obojica iz Subotice, krajem jula sa železničke pruge koja vodi ka Mađarskoj odvrtali i skidali šrafove sa pružnih pragova i odnosili ih na D 92. godište iz Subotice, koji je osumnjičen da je šrafove dalje prodavao na otpadu za sekundarne sirovine.
Takođe, policija je podnela krivičnu prijavu i protiv NB, 72. godište iz Subotice, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio više krivičnih dela krađe. Osumnjičeni se tereti da je sa lokomotiva i vagona demontirao i protivpravno prisvajao predmete pogodne za dalju prodaju kao sekundarne sirovine. A subotička policija podnela je krivičnu prijavu u Osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici i protiv S.I. 81. godište iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio 12 krivičnih dela krađe na štetu javnog preduzeća PTT Saobraćaja Srbije, pričinivši veću materijalnu štetu. Policijska patrola je S.I. uhvatila u vršenju krivičnih dela i privela. Postoje osnovi sumnje da je S.I. u poslednjih mesec dana sekao pilom ormariće za kablovsku televiziju na širem području grada, a zatim ih prodavao kao sekundarne sirovine. Telekomunikaciona kompanija Telenor otvorila je danas u Subotici prvi dvojezični kontakt centar u kojem će 30 zaposlenih opsluživati korisnike ove kompanije na tržištima Srbije i Mađarske. Otvaranjem ovog call centra započeta je nova strategija razvoja korisničkih centara ove kompanije u Evropi, a Subotica je odabrana između ostalog i zbog svoje dvojezičnosti sa ambicijom da broj zaposlenih bude i veći. Otvaranjem ovog dvojezičnog kontakt centra u kojem je zaposleno 30 ljudi koji će pružati korisničku podršku korisnicima usluga Telenora u Srbiji i Mađarskoj i na srpskom i mađarskom jeziku, počela je da se sprovodi dugoročna strategija razvoja korisničkih servisa Telenora za centralnu i istočnu Evropu. A Subotica je po oceni predstavnika ove kompanije bila idealno mesto za otvaranje korisničkog servisa za njihove korisnike u Srbiji i Mađarskoj. Razlog zašto smo izabrali ovo mesto je što je Subotica pruža infrastrukturu, pruža mlade ljude sa znanjem i daje mogućnost da pružimo usluge. Otvaranju centra prisustvovao je državni sekretar za telekomunikacije Stefan Lazarević, koji je istakao da je proširenje poslovanja Telenora dobar znak drugim stranim investitorima da razmisle o proširenju svog poslovanja. Lazarević je naglasio da je razvoj telekomunikacija od velikog značaja za razvoj privrede, pošto je udeo telekomunikacije u brutodruštvenom proizvodu naše države oko 5,5%, čime povećanje investicija u sektoru telekomunikacija dovodi do povećanja BDP-a zemlje. Postoje podaci koji govore da kada se broj korisnika interneta, brzog interneta u našoj državi poveća za oko 10%, dolazi do porasta GDP-a za oko 1,38%. Iz tog razloga nas raduju rezultati kada vidimo da je ove godine broj domaćinstava koji imaju pristup internetu porastao za 8,3%. Gradonačelnik Subotice Modest Dulić istakao je da su otvaranjem ovog centra dokazane komparativne prednosti grada za privlačenje investitora, kako u smislu položaja na magistralnom optičkom sistemu koji povezuje Srbiju sa Evropom, tako i u smislu višejezičnosti. Prednost Subotice svakako jeste u činjenici da su danas ovde zaposleni mladi, informaciono osposobljeni ljudi i da će činjenica da se u velikoj meri kod nas koristi internet u perspektivi stvarati ljude koji će odgovoriti ovom zahtevnom pozivu. Ovo je drugi centar ovakve vrste u Subotici, gde već nekoliko godina posluje dvojezični kontakt centar kompanije Studio Moderna, koji telefonski opslužuje kupce Top Shop proizvoda na tržištima Srbije i Mađarske. Grad Minhen i Bavarski Crveni krst uručili su donaciju Subotičkoj opštoj bolnici, penzionerima i školama, zahvaljujući partnerstvu ova dva grada, koje traje već oko 13 godina. Zahvaljujući ovoj donaciji, opšta bolnica je dobila nove krevete, posteljinu i uniforme za zaposlene, a škole i penzioneri nove stolove i neophodan mobilijar. Gosti iz Minhena kažu da imaju još puno ideja kada su donacije gradu Subotica u pitanju. Konkretno bolnici Subotica su stigli kreveti, nepromočivi madraci, zatim stiglo je nešto sitne opreme koju je sad teško u ovom, posteljine, odjeće za personal. Donacija je ovog puta znači veoma mnogo zato što su nam doneli određeni broj kreveta, uniformi, krevetnine, odnosno posteljine, koje će nam omogućiti da mi jedan deo naših potreba zadovoljimo. To je roba koja je potrošna, koja je stalno u upotrebi. Mi dnevno imamo oko 300 do 400 pacijenata. Svaki put samo jedna zamena te posteljine je već velika potreba za zanavljanjem nove, jer su to naravno stalno upotrebi pa se i troši.
U mesnoj zajednici Bajnac održana je akcija kontrole zdravlja naših sugrađana povodom obeležavanja Svetskog dana srca. Pored kontrole faktora rizika, građani su imali mogućnost da čuju korisne savete o zdravim stilovima života. Lekari upozoravaju da se mora delovati preventivno na faktore rizika, jer su kardiovaskularne bolesti vodeći uzrok mortaliteta. Bez zdravstvene knjižice, zakazivanja i čekanja, stanovnici Bajnata mogli su da prekontrolišu svoje zdravlje u prostorijama mesne zajednice. Lekari i tehničari preventivnog centra merili su građanima krvni pritisak, šećer u krvi, holesterol i težinu, dok su im lekari iz Zavoda za javno zdravlje davali savete kako da životne navike usmere u korist zdravlja. Zdravlje mi je odlično. Puno se šetam, mnogo se šetam. To mi puno znači, zato što bolim na štitnu žlezdu i to potpomaže rad štitne žlezde. I odlično je, pritisak mi je odličan, šećer nemam. Nije baš, ne znam kako, ali dobro, su i godine u pitanju, ja sam 80-a, guram 80-a, tako da slabo vodim računa. I idem kod lekara, mislim kad moram. Prije državam se, to je nevolja. Ne bi trebao dijetu više držati, ali šta da mu radim. Još nemam puno godina, da ovaj ostatak pa neće da odem glavu. Akcija je održana povodom obeležavanja Svetskog dana srca jer su kardiovaskularne bolesti vodeći uzrok mortaliteta u našoj zemlji. Lekari kažu da iako kod kardiovaskularnih oboljenja postoje unutrašnji faktori rizika kao što su starenje, pol i genetika na koje nije moguće uticati, brojni su spoljašnji faktori čijom kontrolom se može sprečiti ili odložiti nastanak bolesti iz ove grupe. Uglavnom svi se oni vode na to da ne pravi način života što se tiče ishrane i fizičke aktivnosti, dovode do svega. Mi sad kontrolujemo faktore rizika građanima, merimo šećer, holesterol i pritisak i pokušamo da im ukažemo na potrebu kako to da regulišu ishranu aktivnošću. Na temu Krenite putem za zdravo srce, kako glasi i moto ovogodišnjeg obeležavanja, u ponedeljak od 17:00 doktorka Zorica Dragaš će održati predavanje. Predavanje će biti održano u prostorijama Crvenog krsta, koji je u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje, Domom zdravlja i Apotekom Subotica jedan od organizatora akcije. U susret Svetskom danu gluvih i nedelji gluvih, koji se obeležavaju svake godine u posljednjoj nedelji septembra, kompanija Audiovox je tokom septembra u okviru akcije Čuti i razumeti sprovela istraživanje na uzorku od 550 ispitanika, osoba sa oštećenim sluhom, među kojima je bilo i 100 Subotičana. Rezultati ankete su pokazali da je 16% ispitanih oštećenje sluha otkrilo pre 30. godine, dok je svega 49% ljudi sa oštećenim sluhom starije od 60 godina. Rezultati istraživanja ukazuju na to da se usled veće izloženosti rizičnim faktorima pomera donja starosna granica oštećenja sluha. Ispitivanje se bavilo i pitanjem diskriminacije osoba sa oštećenim sluhom, a čak kod 21% ispitanika prisutno je izrazito nezadovoljstvo tretmanom društvene zajednice. Također, 90% Subotičana oštećenog sluha smatra da treba da bude rešena jednostavnija procedura nabavke slušnih aparata i da se da veća podrška deci oštećenog sluha u redovnom školovanju od strane defektologa. 82% ispitanih smatra da treba da bude efikasniji rad šalterskih službenika prilikom overe naloga za nabavku slušnih aparata, a 71% smatra da je neophodna ugradnja opreme za pomoć osobama sa slušnim aparatima u javnim ustanovama. Svake godine Audiovox se trudi da ukaže na osobe sa oštećenim sluhom i povodom Svetske nedelje gluvih i nagluvih osoba u svetu organizujemo za decu koja imaju oštećen sluh i problem sa sluhom i Subotice druženje sa poznatim ličnostima. Ove godine to u Jagodini, u Zoološkom vrtu, gde su se pojavili inspektor Blaža, Željko Vasić i druge javne ličnosti, sa njima provele dan da pokušaju da im ukažu da mogu i na drugi način da žive sem u svojem okruženju i da ukažemo na problem tretiranja gluvih i nagluvih osoba u Srbiji i sa njihovom mestom u društvu. Aktivisti Edukativnog udruženja mladih YES održali su učenicima Hemijsko-tehnološke škole predavanje Edukativni razvoj vojvođanskih srednjoškolaca, koji ima za cilj da informiše đake o različitim mogućnostima za učešće na konkursima i projektima, međunarodnoj razmeni đaka, kao i drugim opcijama za njihovo usavršavanje. Predavanje će biti održano u 6 vojvođanskih škola uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu.
Prezentaciji Edukativnog udruženja Mladih Jes prisustovali su predstavnici Đačkog parlamenta Hemijsko-tehnološke škole. Predavanje je imalo za cilj da učenike srednjih škola upozna sa mogućnostima međunarodne razmene đaka, kao i drugim opcijama koje su na raspolaganju srednjoškolcima. Većina učenika sa kojima smo razgovarali već su upoznati sa ovim informacijama preko profesora, roditelja i interneta, ali su bili zainteresovani da čuju predavanje. Pa lično za mene neće biti nešto novo, ali rado bi saznao jel da o čemu se radi. Pa nisam bio upućen, sam saznao preko Đačkog parlamenta. Zanima mi, voleo bih da idem naravno. Nije baš novo, pošto neke učenike znam koji su to i saznali smo preko profesora, preko interneta uglavnom. Edukativno udruženje Mladih Jes ima za cilj edukaciju i pokretanje omladine na pravilan način života, volontiranje, rušenje različitosti i diskriminacije, kao i vrednovanje kulturnog nasleđa i istinskih vrednosti. U tom cilju sprovode i projekat u okviru kojeg su danas održali predavanje pod nazivom Edukativni razvoj vojvođanskih srednjoškolaca. Ovaj projekat podržao je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. To je u cilju da pomognemo srednjoškolcima da oni razumeju da imaju neke mogućnosti što se tiče njihovog obrazovanja, jer smatramo da su srednjoškolci nekako nepravedno zapostavljeni. Više se govori recimo o razmenama studenata nego o razmeni srednjoškolaca. I mi želimo samo da im ukažemo na to da postoji ta prilika i još neke stvari koje mogu pomoći u njihovom budućem izboru profesije i uopšte života. Udruženje Jes će u okviru projekta održati ukupno 6 predavanja na temu Edukativni razvoj vojvođanskih srednjoškolaca. Predavanje će biti održana u 6 odabranih vojvođanskih škola. A juče je otvoren novi vrtić na hrvatskom jeziku u naselju Aleksandrovo, Marija Petković-Biser. Za sada je upisano 20 mališana koji će raditi po Montessori programu. U okviru Dečije nedelje koja se održava u oktobru bit će otvorena još 2 vrtića mešovitog uzrasta na Kelebiji i Malom Bajmuku. Vrtić se nalazi u prostorijama u kojima su boravile časne sestre u župi Marija Majka Crkve u naselju Aleksandrovo, a svečano otvaranje je održano nakon mise. Znači, mi nismo u ova vrtiće dobijali nikakve dodatne sredstva, nego smo iz postojećih sredstava i iz donacija pripremili. Objekat smo zakupili. Otkazali smo korišćenje objekta u Žarka Zrenjanina, jer su se deca preselila, ako se sećate, u prošle godine kupljeni objekat u Frankopanskoj, a drugi deo dece je zbog uzrasta iz jasli prešao, tako da smo mogli zatvoriti, a ovdje smo, evo, novi zakup i otvorili. Četvrti festival džez muzike pod nazivom Džezik otvoren je juče na sceni Jadran. Prepuna sala očarane publike uživala je u nastupima polaznika džez odseka Subotičke muzičke škole, najistaknutijeg hrvatskog džez pijaniste Matije Dedića i fenomenalnog trubača Ronija Valasa u prvoj programskoj večeri Džezik festivala. Polaznici džez odseka Subotičke muzičke škole, drugog ovakvog profila u Srbiji, otvorili su ovogodišnji Džezik festival i svojim nastupom predstavili publici svoj muzički rad, ali i džez odsek svoje muzičke škole. Bio je to sjajan uvod prve festivalske večeri Džezika, u kojoj je publiku očarao trio najeminentnijeg pijaniste u Hrvatskoj, Matije Dedića, čiji je harmonski senzibilitet proevropskog instrumentaliste protkan uticajima korena džeza i njegove postojbine na zapadu oduševio subotičku publiku. Lijepo zvuči da je Subotica počašćena, ali zbilja sam i ja počašćen jednim primjerom. Ja nemam potrebe da laskam vama jer to bi mogao da pričam onda u 50 gradova bivše Jugoslavije. Zbilja je bila predivna energija. Ja vjerujem da nema teorije da ovaj festival ne raste dalje i dalje. Očito su organizatori i jedna, inače, meni vrlo draga sredina, Sombor, Subotica. Ovdje imam uvijek lijepa iskustva. Puno dragih ljudi znamo odavde. Dugo očekivani nastup Ronija Wallasa u potpunosti je opravdao epitet najsjajnijeg i pored činjenice da je bubnjar njegovog kvarteta bio odsutan usled carinsko-birokratskih problema, zamenio ga je naš subotičanin i mladi profesor subotičnog džez odseka Goran Evetović, koji se uklopio sa tako vrstim muzičarima kao što je grupa Ronija Wallasa, jednog od učenika čuvenog Milesa Davisa, koji je i sam bio svedok evolucije američkog džeza. Jazz is music created by African Americans, Africans that came to America, but it's a gift, like all music, to the whole world. So the whole world contributes to it. Yes, yeah, and contribute
and help with the expansion of it. It was amazing. It's amazing that these people really love this music. And I hope this keeps on, you know, for as long as life is, because jazz needs this. Biti prisutan u punoj sali scene Jadran, videti disciplinovanu i skoncentrisanu publiku koja upija svaku notu koju Sabine stvaraju džez umetnici, čineći time pravu muzičku magiju, i to sve u toku radne nedelje, možda je i bilo iznenađenje, kako i za muzičare, tako i za organizatore festivala, koji ne kriju zadovoljstvo odličnom posjetom i odazivom publike na jedan tako specifičan žanr muzike kakav je džez. Svaki uloženi atom snage, prosto je neverovatno da džezik ima stvarno takvu publiku i što kaže čovjek, za program smo radili jako puno i znamo da će biti takav, ali za publiku stvarno ne odreći. Večeras će od 20 časova također na sceni Jadra nastupiti kvartet Aleksandra Duina, a potom i sastav iz Mađarske Finucci Brothers, čime će četvrti subotički džez festival Džezik biti i zvanično zatvoren. Najboljim učesnicima biciklističke trke osnovnih škola koja je održana u subotu u okviru manifestacije Dan bez automobila uručene su diplome i medalje. Subotica je 11. put obeležila akciju Dan bez automobila sa ciljem da se promoviše nemotorizovano kretanje. U akciji je učestvovalo preko 200 dece. U plavoj sali gradske kuće učenicima osnovnih škola podeljena su priznanje i diplome za osvojena prva, druga i treća mesta za učešće u manifestaciji Dan bez automobila. Moto ovogodišnje akcije je bio Čist vazduh, ti si na potezu. Akcija je bila posvećena očuvanju životne sredine i promociji zdravog načina života, koji podrazumeva korišćenje sredstava prevoza koja za pogon ne koriste fosilna goriva. I smatram da je ovo veoma značajna akcija i pozivam da sljedeće godine učestvuje još više učenika i zadovoljstvo mi je da kažem da je ove godine bilo 3 puta više učenika nego prošle godine i da vidim da se omasovljuje i ovo je verovatno jedan pozitivan znak i za Suboticu, a ne samo za učenike osnovnih škola. Ideja manifestacije je i razvijanje svesti kod dece da bez čistijeg vazduha nema zdravog života i da se u gradu može pešačiti, koristiti bicikl i javni prevoz, a da sve to pomaže održavanju zdravije životne sredine. Taj dan deca budu ceo dan na vazduhu, takmiče se, razvija se sportski duh kod dece i jednostavno znači mogu da se zainteresuju za druga sportska dešavanja koje se dešavaju u okviru škole i u okviru grada. Manifestaciju Dan bez automobila organizovali su grad Subotica, gospodin Imre Kerekeš iz Društva inženjera i tehničara, biciklistički klub Spartak i Subotičke osnovne škole. Dan bez automobila promoviše i razvoj biciklizma i ostalih nemotorizovanih kretanja u gradskim sredinama, čime se doprinosi razvoju ekoloških uslova života. Sutra prepodne sunčano, popodne promenjivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće umeren zapadni vetar. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 26 stepeni. Biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika, ali se izvestan oprez savjetuje osobama sa kardiovaskularnim i respiratornim tegobama. Bolovi u mišićima, glavobolje i promenjivo raspoloženje su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje kao i smanjenje fizičkih napora. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Članovi gradskog veća usvojili predlog rebalansa budžeta koji će sa umanjenjem iznositi oko 5,2 milijarde dinara. Značajne uštede su ostvarene u smanjenju plata zaposlenih i subvencija javnim preduzećima. U Subotici je otvoren prvi dvojezični kontakt centar u kome će 30 zaposlenih opsluživati korisnike mobilne telefonije na tržištima Srbije i Mađarske. Otvaranjem ovog call centra započeta nova strategija razvoja korisničkih centara u Evropi. Sinoć je otvoren 4. po redu festival džez muzike Džezik. Publika uživala u nastupima polaznika džez odseka Subotičke muzičke škole i Ronija Valasa. Uručene diplome i medalje učesnicima biciklističke trke osnovnih škola koja je održana u okviru manifestacije Dan bez automobila. U akciji učestvovalo preko 200 dece. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.